Ministar za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona Mirza Mušija ugostio je dobitnike nagrade rektora Univerziteta u Zenici za najbolji uspjeh, učešće i aktivnosti u toku studija na sva tri studijska ciklusa u akademskoj 2022/23. Godini. Prijem u uredu premijera prisustovali su dobitnici nagrade Ragi Pugonja, doktor medicine, Edin Kohnić, inženjer softverskog inženjerstva, Amila Mehić, diplomirani inženjer mašinstva, Adnan Spahić, diplomirani ekonomista, Zerina Polimac, diplomirani pravnik, Mirza Imamović, magistar prava i Borislav Jeličić, doktor pravnih nauka. Ministar Mušija uputio je čestitke dobitnicima nagrada, rekavši da su oni svijetli primjer posvećenosti obrazovanju i nauci, uz zahvalu na svemu što rade i čime doprinose napretku cjelokupnog društva. Vlada prepoznaje i podstiče akademski i naučni rad, jer je znanje jedna od osnovnih poluga razvoja. I dalje će biti podržavani, jer su ovo snage koje trebaju preuzeti poluge u društvu, ali i kako bismo jačali nastavni kadar na Univerzitetu u Zenici, rekao je ministar Mušija, a navodi se između ostalog u informaciji iz preslužbe Zeničko-Dobojskog kantona.